ako se potvrdi na dan sumnje da je ipak Ramazan. Bio je dan sumnje. Pa se potvrdilo nakon toga da je nastupio šta? Mjesec Ramazan. Kao na primjer, čovjek koji je vidio, došao je kod kadije po danu. Kaže, ja sam ga jučer vidio. Ili da ljudi vide sutradan mlađak prije podne i slično tome, kako će se ponašati? Čovjek koji je saznao u prvom danu Ramazana da je Ramazan, može biti u jedan od četiri hala. Prvo, da je postio a dan sumnje sa nijetom da je od Ramazana, kao što je mezheb Hanbelije. Ko je tako postio, njegov post je ispravan. Znači, ko bi tako postio, njegov post je šta? Govorimo o postu, post je ispravan. Iako je postupak šta? Neispravan, u redu. Postupak može biti neispravan, ali je šta? Čovjek dođe i klanja, pritišće ga jedna od dvije potrebe. I klanja tako, je mu namaz ispravan? A je mu postupak ispravan? Nije. Razumijete kako? Znači, može postupak biti neispravan, neispravan, a ibadet sam po sebi je ispravan. Čovjek udari kravu sa čekićem, oborije, ne ubije i zakolje. Mjesto je halal, postupak je šta? Neispravan. I tako, jeli? Tako dalje. Drugo, da je postio taj dan dobrovoljno. Ili sa nekakvim neodređenim neutralnim nijetom. Nijetom. Ako je Ramazan, nije tim Ramazan. Ako nije Ramazan, nije tim šta? Dobrovoljni post. Neutralnim nijetom. Takav je po džumhuru leme dužan da ponovi taj dan. Jer se nijet mora, znači mora čovjek znati šta posti. Mora znati šta posti. Kaže Ebu Hanife, ne mora. Ovo mu je dovoljno. Jer kod Ebu Hanife on ne uslovljava, znači, određivanje nije. I to se prenosi jedan, tako odivac, prenosi od mama Ahmeda i od Ibn Tejmije, samo Ibn Tejmije. No, međutim, prvo mišljenje je jače. Prvo mišljenje je jače. Treće, da je čovjek ustao i želi da, ne želi da posti taj dan, želi da ga prekine, međutim sazna da je Ramazan. Prije nego što pojede nešto ili popije. Dužan je da posti ostatak dana. I dužan je da ponovi taj dan. Zbog čega? Zbog nijeta. Nije nijetio prije, vidjet ćemo kad dođemo do nijeta, kada se treba nijet, znači za obavezni post. Dokaže Ebu Hanife da mu je šta? Ispravan, shodno njegovom pravilu. I četvrto, da ustane čovjek taj dan, jeo, pio i nakon toga saznao. Dužan je da suzdrži se do kraja dana od hrane i da taj dan napusti. Zbog hadisa Seleme ibn Lekva da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme naredio ljudima iz Eslama da oglase među ljudima ko je jeo ili ko je postio taj dan, neka nastavi post, a ko je jeo, neka se suzdrži do kraja dana. Jer to je bio dan Ašure, a tad je dan Ašure bio šta? Obavezan. Jer je post Ramazana dokinuo post Ašure. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme postio Ašuru kada je došao gdje? U Medinu. Vidjet ćemo da je postio Mekke. Da je postio Mekke. Buhari ima hadis. Jedan od dva dana. Da je postio u Mekki dan Ašure. Potom je dužan čovjek da napusti ovaj dan. Zato što je jeo i pio, a nije nijetio. Jel? I to je mezheb Šafija i Hanbelije. Dok kaže šejh al-Islam Ibn Tejmije, nije dužan posti taj dan. Zašto?
kaže on je radio shodno svome šta? Znanje. To je bilo kod njega od znanja. Allah ga ne duži mimo šta njegovih mogućnosti. A nijet, kaže, prati, ako šehr Islam nije uslovljava nijet, ali kaže, nijet prati ilm. A on nije imao šta? Pa ilma, pa ne može imati nijet. A međutim, ovo je lijep ovaj istinbat ili zaključak o šehr Islam nije uslovljava, no međutim, stav džumhura je jači i preči, znači da čovjek ponovi taj dan. Od toga što nije imao ni nijeta i nije, jer pa ako nije znao, znači, jeli, kao čovjek koji obavi ibadet, a ne zna određenu stvar, zaboravi, to ne znači da je njegov ibadet time ispravljen.